U sredu 4. maja glasanje na republičkim izborima biće ponovljeno na 15 mesta, a preliminarni rezultati izbora očekuju se u sredu uveče. Republička izborna komisija donela je rešenje o ponavljanju glasanja na 15 biračkih mesta na kojima su poništeni izbori. Na tim mestima upisan je 19.631 birač. Glasanje će biti ponovljeno na 5 biračkih mesta u Nišu, broj 4 Medijana, broj 28 Palilula, broj 13 Pantelej, broj 16 Pantelej, broj 23 Pantelej, na po dva biračka mesta u Vranju, broj 24 i broj 65 i u Jagodini, broj 29 i broj 57, na jednom biračkom mestu u Bačkoj Topoli, broj 9, kao i u Sremskim Karlovcima, broj 5. Takođe, glasanje će biti ponovljeno na pojednom biračkom mestu u Užicu, broj 86, Kladovu, broj 24, u Beogradskoj Paliluli, broj 48, kao i na jednom mestu na Novom Beogradu, broj 22. Ukupan i konačan broj birača na tim mestima je 19.631, a štampa se 0,5% rezervnih listića, tako da će ukupno biti štampano 19.729 glasačkih listića. Prethodno je RIK anulirao rezultate na 11 od 99 spornih biračkih mesta, dok su ostala mesta verifikovana.